Cilj kampanje Osvjetlaj obraz domaćine, označi traktor žutim rotacionim svjetlom, jeste promjena stavova kod vozača traktora kako bi na javnom putu učestvovali sa tehnički ispravnim traktorom, čistim i ispravnim svjetlosno-signalnim uređajima, koristili žuto rotaciono svjetlo, bezbjedno prevozili lica i teret na traktorskoj prikolici te poštivali saobraćajna pravila. Ovo je velika stvar imati na traktoru i označenje prslučić ovaj u saobraćaju kad nešto radiš oko traktora ili ugasi se svjetlo da popravljaš i tako nešto slično. Jeste vi imali neku neprijatnu situaciju? Pa, s traktorom nijesam, ali u saobraćaju bilo je tu i tamo, jer baš zbog toga što nije osvjetljeno, znaš. Jer sam puno putovao za Brod i Topolubamo. Možda neka poruka kolegama? Pa, ja bi jedino savjetio svim kolegama, da oni svi ovako imaju rotacijalna svjetlova i još svjetlova da se upale, da bi to bilo stvarno osvjetljeno po noći. Na predavanju koje su za 20 poljoprivrednika vozača traktora održali predstavnici Agencije za bezbjednost saobraćaja i Automoto saveza Republike Srpske, govorilo se o povećanju nivoa bezbjednosti saobraćaja. Prisutnima su uručena rotaciona svjetla, svjetloodbojni prsluci i obrazovni materijali. Podatak koji itekako skreće pažnju jeste da je u saobraćajnim nesrećama 2015. godine poginulo 5, a prošle godine 3 vozača traktora. Oko 53% saobraćajnih nezgoda koje se dogode, događaju se na način da se vozači putničkih automobila ili teretnih automobila nalete na traktor koji nije osvijetljen i to na zadnji dio traktora. Zbog toga je bitno da vozači poljoprivrednih mašina budu veoma uočljivi. Akcija Osvjetlaj obraz domaćine, označi traktor žutim rotacionim svjetlom, trajeće do 10. aprila i predstavnici navedenih institucija obilazit će ponovo Republiku Srpsku i plan je da do 10. aprila, odnosno do kraja kampanje, obiđe se i srednji, odnosno zapadni dio Republike Srpske. Kampanju Osvjetlaj obraz domaćine, označi traktor žutim rotacionim svjetlom, provodi Automoto savez Republike Srpske zajedno sa Ministarstvom saobraćaja i veza, Agencijom za bezbjednost saobraćaja, Ministarstvom unutrašnjih poslova, Ministarstvom poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede te poljoprivrednim udruženjima i lokalnim zajednicama. Akcija je počela 15. marta, a trajaće do 10. aprila.